Evo predstavljamo Ripa bagere nove generacije od težine 1 tone do 3,5 tone. Evo da predstavimo bager Ripa R32, 3,2 tone. I to nije samo još jedan mini bager, ovo je stroj dizajniran za profesionalce. Odlikuje ga stabilnost, kontrola, preciznost, učinkovitost. Idealan je za građevinske radove, za instalaciju, uređenje okoliša ili bilo koje druge građevinske radove. Ovo je sigurna investicija za vaš posao, jer ne kupujete samo stroj, kupujete i podršku i dugoročnu sigurnost. A evo i vrlo jednostavno održavanje stroja uz 3 godine garanciju, osiguran servis, dostupne rezervne dijelove i evo stroj vrlo jednostavno za održavanje, sve je vrlo pristupačno. Znači Kubota motor 4 cilindra, čak je auspuh zvučno izoliran i cijeli stroj je zvučno izoliran da je što manja buka u kabini, da se može slušati glazba, telefonirati. Pristupačno je i za servise, za promjenu filtera, ulja, sve je vrlo dostupno. Evo malo da vidimo sad šta ima stroj unutra u kabini. Evo tu se toči gorivo. Ovdje su papučice za kretanje grane, za griper kandže, za pick hammer. I ovdje to su pilot džojstici, precizni direktno ventili bez ikakvih polugica. Isto tako i na upravljačkim komandama su direktno ventili bez onih polugica kao što obično zna biti na bageru, tako da se ne može rasklimati. A vidimo unutra malo. Znači uz ovaj prozor se otvara gore, krovni, čak i malo staklo kako se nešto visoko radi sa klopom da se gore vidi. Bočni prozor isto tako na otvaranje. Ovdje je display touch screen za kontrolu rada motora gdje se vidi količina ulja, temperatura motora, broj okretaja i razni drugi parametri. I tu je i kamera, kad se krene u rikverc automatski se pali kamera da se vidi šta ima iza stroja. Ovdje se upravljački mehanizam, gas, brzi spori hod, uključivanje i isključivanje korpe za brzu izmjenu korpi, podizanje ralice. Komande znači mogu biti nožne, ručne, može se nogama upravljati hod, a ručno raditi upravljanje i raditi drugi posao, jer to ima veliku snagu, on može raditi više operacija istovremeno. Ima i dobru rasvjetu za rad po noći. Imamo ovdje i protupožarni aparat, fino udobno sjedalo, ergonomsko. I to je evo prilike to, tu su zvučnici, dodatni ventilator, ima stereo zvuk, UKV radio, može se slušati glazba, može se sa mobitela puštati glazba, ima i USB priključak za mobitel, može se i snimati jer kamera može i snimiti, zabilježiti rad i svi ostali pokazatelji su na displeju. Njegova kompaktna veličina omogućuje rad tamo gdje veliki strojevi ne mogu, a snažna hidraulika osigurava maksimalnu učinkovitost. Odlikuje ga i udobnost u radu uz klimatiziranu kabinu, UKV radio, slušanje glazbe u zvučno izoliranoj kabini.
a ima i kameru za vožnju unazad. Ako želite više informacije, ponudili ili nešto više o stroju ili ga isprobati na kraju krajeva uživo, kontaktirajte me putem broja u videu, a možete se pretplatiti na kanal gdje ćete vidjeti još više videa i informacija o svim strojevima koje mi držimo.